Dobar dan, gledate Federaciju danas. Grupa od 29 kineskih turista, od kojih je 18 iz Wuhana, grada iz kojeg je krenula epidemija koronavirusa, iz Neuma je stigla u Sarajevo gdje će provesti noć, nakon čega idu za Beograd. Oni su prošli epidemiološku kontrolu na graničnim prelazima i u glavni grad Bosne i Hercegovine došli su zdravi. Zdravstvene institucije u našoj zemlji prate preporuke Svjetske zdravstvene organizacije za mjere pripravnosti. Ulazak kineskih turista u našu zemlju izazvao je veliku pažnju BH javnosti, veću nego u drugim zemljama, no razloga za uzbunu nema. Turisti koji su stigli su zdravi. Prilikom epidemiološke kontrole niko od njih nije imao simptome bolesti. On je izveden po svim pravilima struke, nitko od prisutnih putnika nije pokazivao nikakve znakove akutne respiratorne bolesti, tako da zaista nemamo ništa utemeljeno da bi mogli reći da su ti putnici trenutno u ovom trenutku sad po nečem sumnjivi. Zavodi za javno zdravlje na svim nivoima u našoj zemlji prema međunarodnoj zakonskoj regulativi provode mjere epidemiološkog nadzora. Sve zdravstvene institucije prate preporuke koje izdaje Svjetska zdravstvena organizacija. Za sada koronavirus nije proglašen globalnom prijetnjom. Posljednje preporuke da nisu ograničena kretanja i to je upravo jedan od razloga zašto su turisti ovdje ili svugdje u svijetu. Dakle, nema neke restrikcije putovanja. To vam je posljednja preporuka i ono što, dakle, jer mi smo stalno sa Uredom Svjetske zdravstvene organizacije i stavlja na neki način, on daje informaciju i kaže, preporučuje zdravstvenim vlastima u zemlji da budu u stanju pripravnosti. U skladu sa mjerama pripravnosti vodič grupe i turisti dobili su preporuke šta uraditi ako se pojave simptomi zaraze, s obzirom na to da proces inkubacije traje od 2 do 14 dana, te da još nije poznato je li moguća zaraza u periodu inkubacije. Da u slučaju pojave respiratornih simptoma, gdje ljekar nije uvijek prisutan ljekarski tim, oni imaju naputak o tome kome, kada i kako se javiti. Sve ove mjere se provode zapravo s jednim ciljem, a to je da se eventualni importovani slučaj, znači ukoliko neko dođe iz ugroženog područja i bude inficiran tamo, da se taj importovani slučaj otkrije na vrijeme kako bi se spriječilo dalje širenje unutar države. Kako federalna televizija saznaje, ako dođe do sumnje da je bilo koja osoba zaražena koronavirusom sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom, dogovoreno je da se uzorak šalje u Pasteur institut u Francusku, s obzirom na to da trenutno tri instituta rade testiranje na koronavirus. No za sada nema razloga za uzbunu, Federalno ministarstvo zdravstva koordinira mjere pripravnosti. Godišnjica oslobođenja najvećeg nacističkog koncentracionog logora Auschwitza 27. januar 1945. u svijetu se obilježava kao Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta. U Auschwitz je ukupno deportovano 1.300.000 osoba iz raznih dijelova Evrope. Ubijen je 1,1 milijun ljudi, od čega je 1 milijun bilo Jevreja. Na dan sjećanja na žrtve najveće tragedije moderne civilizacije, članovi jevrejske zajednice u Bosni i Hercegovini položili su vijence i odali počast. U holokaustu je ubijeno oko 6 miliona Jevreja, odnosno trećina svih Jevreja koji su prije Drugog svjetskog rata živjeli u Evropi. Stradalo je oko 80% Jevreja sa prostora bivše Jugoslavije. Totalno je izmijenjena demografska slika Evrope. Istorija je, poručeno je, dobra učiteljica, ali smo mi loši učenici. Vjerovatno nije dovoljno samo jedan od 365 dana u godini sjećati se holokausta, jer zbog toga nam se i dešava da i poslije holokausta, kada je svijet jednoglasno rekao nikad više, da se desili genocidi i u Kambodži i u Ruandi, nažalost i u Bosni i Hercegovini. Ali ako izgradimo jedne generacije koje postanu svjesne toga da rat jeste zlo, onda je, recimo, manja vjerovatnoća da će se ljudi aktivno uključiti u činjenje zločina, jel, kakvi su učinjeni nekad u prošlosti. Jevreji u Bosni i Hercegovini još nemaju pravo da budu birani. Sa drugim oblicima diskriminacije se, kažu mladi članovi jevrejske zajednice, uglavnom ne susreću. Ne mogu se u potpunosti osjećati jednakopravno kad to zakonski nisam. Međutim, što se svega ostalog tiče, stvarno ne mogu reći da se u Sarajevu ne osjećam sigurno. Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta se od 2006. godine obilježava u našoj zemlji prigodnom svečanošću i polaganjem vijenaca na spomen obilježju na starom jevrejskom groblju Borak na Kovačićima.
Povodom obilježavanja Međunarodnog dana sjećanja na žrtve holokausta i u znak poštovanja prema svim žrtvama, predstavnici jevrejske opštine Tuzla i grada Tuzla položili su cvijeće pred spomenik suza u centru grada. Spomenik se nalazi na mjestu nekadašnje željezničke stanice odakle su tuzlanski jevreji tokom Drugog svjetskog rata odvuđeni u koncentracione logore. Oko 300 jevreja s tuzlanskog područja tokom Drugog svjetskog rata odvedeno je u različite koncentracione logore. Svom domu se vratilo samo njih 20-ak. Armin Silard bio je tada dječak. Koji sam bio dva puta odvojan od majke u logoru u Zvoniku, mene su od sigurne smrti spasili Zvoničani i mještani Srebrenice. Spasili su iz tog razloga što su znali mog oca kao veterinara. Frida Čorbić svoje obitelji sjeća se tek po pričama majke, koja je jedina preživjela iz obitelji Laufer. Moji su svi završili u logoru Jasenovac i ja baš nosim ime Frida po mojoj toj tetki Fridi Laufer i mama se spasila bjegom u partizane. No, nažalost, holokaust i zločini velikih razmjera u Bosni i Hercegovini i svijetu nisu samo stvar daleke prošlosti. Ono što su jevreji doživjeli tokom većine svoje istorije, ne bi čovjek poželio nikome na svijetu. A ničemu nas nije naučio. Znači, priča da je istorija učiteljica života, jer smo mi loši učenici ili su neko loš predavač. Fašizam, činjenje masovnog zla ljudima, pa čak i najstrašnijeg dijela genocida, je jedno vječita opasnost, vječito zlo i zato treba obilježavati dan holokausta, da se čovječanstvo upozori da ne smije više zalutati. Tokom Drugog svjetskog rata spaljena je jedina sinagoga u Tuzli. Prije nekoliko godina pokrenuta je inicijativa za gradnju nove sinagoge, koja ne bi služila samo u vjerske svrhe, nego bi predstavljala hram kulture i sjećanja. Jevrejska općina Tuzla danas ima 126 članova, a njeni članovi živi na području Tuzle, Kladnja, Puročića i Brčkog. Spuštanjem ruža u rijeku Drinu sa gradskog mosta te obilaskom spomen obilježja, u Goraždu je obilježena 78. godišnjica prvog oslobođenja grada u Drugom svjetskom ratu. Naime, 26. januara 1942. godine ulaskom u Goražde partizanske jedinice su zaustavile ubijanje civilnog stanovništva koje su izvršili pripadnici četničkog pokreta Draže Mihajlovića. Više od 7000 stanovnika Goražda i okoline ubijeno je i bačeno u Drinu. Ono što se dogodilo u Goraždu krajem 1941. pa sve do početka 1942. godine klasičan je primjer mržnje i zločinačkog pohoda protiv kojeg smo se borili. Riječi su ovo Valerije Skrinjar, učesnice Narodno-oslobodilačke borbe iz Slovenije. Ono što nas je učio drug Tito, u bratstvu i jedinstvu živjeli i zato tada nije bilo zla. Razumjeli smo se među sobom bez obzira od kuda smo došli. Obilježavajući godišnicu oslobođenja Goražda, antifašisti su poručili kako je u vremenu revizije historijskih događaja posebno važno upozoravati mlade generacije o zlu fašizma. Zato je posebno važno prisustvo mladih ljudi i manifestacijama na kojima se promoviše antifašizam. Mi moramo ovdje odati posebno priznanje pripadnicima prve proletarske brigade, divizije koja je praktično zaustavila sav taj četnički pokolj i oslobodila Goražde. Nije se samo zaustavila ovdje, produžila je dalje, pa je usiljenim maršom preko Igmana prešla i otišla do Foče. Učimo drugima i onome što su učinili nama kako nikada ne bismo bili sposobni nanijeti nepravdu koja će obilježiti generacije koje dolaze i trovati istom mržnjom i teretom historije. Delegacije izvršne i zakonodavne vlasti te predstavnici brojnih udruženja koja baštine tradiciju antifašizma su nakon spuštanja ruža u Drinu položili cvijeće na spomen obilježju ubijenoj djeci Goražda u periodu 1992-1995. godina. Prije 27 godina umro je Srđan Aleksić, trebinjski heroj.
21. januara 1993. godine on se suprotstavio pripadnicima Vojske Republike Srpske i spasio prijatelja, Bošnjaka, Alena Glavovića. Zadobio je teške povrede od kojih je preminuo 6 dana kasnije. Srđan Aleksić postao je sinonim za hrabrost i humanost. Tog trenutka je spasio Alena, spasio je obraz vojske svoje, spasio je obraz grada, a izgubio svoj život. Ali je zato nama, meni i svima vama omogućio da nađemo u tome čovjeka i da u svakom od nas zaživi čovjek za sva vremena. Njegovo djelo, ono što je on radio, mislim da ne treba da ode u zaborav. Na sve načine mi pokušavamo da ovo udruženje pokušava da ovo djeci prenesemo ono što je Srđa uradio za svog prijatelja. Ljudska prava su globalni izazov koji zahtjeva globalnu promociju demokratije, ali da bi postala globalna, borba za ljudska prava mora početi od pojedinca. Upravo to je tema dvodnevne radionice o ljudskim pravima koja se održava u Sarajevu. Stvoriti val mladih ljudi koji su spremni napraviti promjene u svojoj zajednici, cilj je radionice o temi ljudskih prava pod nazivom Govoriti istinu onima koji imaju moć. Ključ je u nastavnicima koji će ova znanja prenijeti na svoje učenike, pa je tako i fokus radionice na ljudima koji se bave obrazovanjem. Suština je da se kroz primjer i iskustvo branitelja ljudskih prava u svijetu ta priča koristi kao polazna tačka za učenje o ljudskim pravima, a nakon toga se potiče učenike da ta znanja primijene u njihovim školama, gradovima, zemljama i šire. Osnovno ljudsko pravo nije samo da se borimo za pravo glasa ili za našu poziciju u društvu, svakako to jeste primarno, ali bih kazao da ono što nama u ovom trenutku fali jeste borba za naše bolje sutra i to kroz borbu za sebe i svoju zajednicu. Prostora za borbu za ljudska prava na nivou pojedinca na ovim prostorima definitivno ima. Mi smo ovdje prevareni da se borimo za nacionalna ljudska prava. Mi smo ovdje ugroženi kao ljudi. Ovdje su ljudi ugroženi zbog toga što su pripadnici nekog neprivilegovanog dijela stanovništva, zbog toga što nemaju obrazovanje kvalitetno, zbog toga što nemaju zdravstvo, zbog toga što ih neko pogrešno gleda zbog njihove seksualne orijentacije. Mi smo ovdje ugroženi i takvi primjeri što vidite ima širom svijeta. Mi smo ovdje ugroženi zbog nesposobnosti policije da zaštiti građane i da nađe ubice. To je stvari borba za ljudska prava. Organizator radionice je Fondacija društva zajedničkih vrijednosti, a ideja je potekla od američke fondacije Robert F. Kennedy Human Rights. Plan je da se stvori regionalna mreža edukatora i boraca za ljudska prava na Zapadnom Balkanu. Na opštinskom sudu u Širokom Brijegu počelo je suđenje direktoru gimnazije Fra Grge Martića o Posušju Anti Jukiću zbog zloupotrebe položaja ili ovlaštenja i krivotvorenja službene isprave. Riječ je o slučaju prepravljanja ocjena gimnazijalcima tokom 2016. i 2017. školske godine. Optužnicom se Jukića tereti da je prepravio ocjene 6 učenika koji su imali nekoliko negativno zaključenih ocjena i zbog čega su trebali da obnove godinu. Jukić je učenicima izdao i svjedočanstva o položenom razredu i sve ovjerio službenim pečatom gimnazije. Ante Jukić je postupio po rješenju resornog ministarstva koje je potpisala Ružica Mikulić. Isto tako istraga se i vodila protiv Ružice Mikulić kao dakle ove resorne ministrice. Također istraga se provodila i protiv Nade Đerek, prosvjetne inspektorice koja je izvršila dakle nadzor nad radom te škole, odnosno gimnazije Fra Grge Martića u Posušju. Potvrđena je optužnica protiv bivšeg načelnika opštine Vareš i njegovog savjetnika. Detalje o tome znaju kolege iz Zenice. Mujesira.
Kantonalni sud u Zenici potvrdio je u cijelosti optužnicu protiv Avdije Kovačevića, bivšeg načelnika općine Vareš i Fuada Kovača, kojom ih kantonalno tužiteljstvo tereti za više koruptivnih krivičnih djela. Kovačević, koji se tereti da je vršeći dužnost načelnika u periodu od 2012. do 2016. godine, zloupotrijebio položaj i ovlaštenja pribavljajući sebi i drugim osobama korist i tako oštetio općinski budžet za više stotina hiljada maraka. Fuad Kovač, koji je bio savjetnik načelnika, tereti se za krivično djelo zloupotreba položaja ili ovlaštenja te produženo krivično djelo krivotvorenje isprave. Kovačević je uhapšen u novembru prošle godine i u pritvoru je, a tužiteljstvo je zatražilo produženje te mjere. Zbog krize odnosa zakonodavne i izvršne vlasti u Zenici, koja je kulminirala neusvajanjem budžeta, ali i odluke o privremenom finansiranju, reagiraju javne ustanove i sindikati uposlenih u gradskoj upravi. Na drugoj strani, zbog verbalnih napada kojim su na društvenim mrežama izloženi pojedini vijećnici, reagiraju boračka udruženja. Nema naznaka o mogućem zakazivanju sjednice gradskog vijeća u vezi sa prijedlogom budžeta. Rukovodstvo vijeća je zatražilo od gradonačelnika Zenice da radi nastavka procedure dostavi prijedlog budžeta. I gradonačelnik je telefonskim putem rekao članovima radnog predsjedništva, odnosno sekretarki, mi smo tu čuli, da će staviti kao prvu tačku dnevnog reda budžet ako radno predsjedništvo prihvati da stavi sve ostale tačke na dnevni red. Mi smatramo da je to ucjena. Između ostalog, gradonačelnik traži da se u dnevni red uvrste i odluke koje se tiču regulacionih planova u Zenici. Dio vijećnika koji podržava gradonačelnika od predsjedavajuće pak traži novu hitnu sjednicu na koju bi bila usvojena odluka o privremenom finansiranju. Oglasio se i sindikat državnih službenika i namještenika gradske uprave. Nastala situacija direktno pogađa ne samo uposlene u gradskoj administraciji, već i sve korisnike prava i naknada Centra za socijalni rad, uključujući oko 1500 onih koji ovise o stalnoj novčanoj pomoći i narodnoj kuhinji. Ako do 5. oktobra ne bude usvojen jedan od moguća dva financijska dokumenta, slijedi štrajk upozorenja. I pozivamo vijećnike gradskog vijeća Zenice i gradonačelnika da u što kraćem vremenu iznađu rješenje za novo nastalu situaciju kako bi spriječili dalje štetne posljedice. Na drugoj strani, otvoreni politički sukob u vlastima Zenice prilika je pojedincima da, krijući se iza lažnih profila na društvenim mrežama, napadaju neke vijećnike, upozorili se iz koordinacije boračkih organizacija. Prvenstveno djeta šehida koji se nalazi tamo u gradskom vijeću i jednog paraplegičara koji se čak po lažnim portalima piše zašto ne ustane, zašto ne ide iz govornicu, to je po meni dno dna. Sve očiglednije da su suprotstavljenim stranama situacija izmiče kontroli, a kompromis, iako jedino rješenje, se ne nazire. Iz Zenice toliko. Doviđenja. Mujesira, hvala ti. Članovi nezavisnog strukovnog sindikata zaposlenih u zdravstvu Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde štrajk počinju 5. februara. Sindikat je od vlade tražio povećanje koeficijenta od 0,4%, što su iz vlade odbili. Njihov prijedlog bio je povećanje od 0,1%, što je sindikat odbio. Nažalost, ovi pregovori koji se vode već više od 5 mjeseci nisu uspjeli. Propali smo i mi jednostavno nismo imali izbora nego da donesemo ovakvu odluku jednoglasno. Znači, na području cijelog kantona 5.2. će stupiti zdravstveni uposlenici u štrajk. Nažalost, to je najnepopularnija mjera, mi smo dali svoj maksimum da izbjegnemo, međutim vlada nije imala sluha, tako da smo jednostavno prisiljeni na ovakav korak. U akciji SIPE, koja je provedena na području Gornjeg Vakufa Uskoplja, oduzeto je oko 400 kg opojne droge Skank. Uhapšen je vlasnik benzinske pumpe na kojoj je pronađena droga. Na ovom mjestu pripadnici Državne agencije za istragu i zaštitu po nalogu suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine izvršili su jučer pretres na benzinskoj pumpi na kojoj su uz zalihe goriva pronašli i oko 400 kg opojne droge Skank. Slobodi lišeno jedno lice zbog postojanja osnova sumnje da je počinilo krivično djelo iz člana 250 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, organizovani kriminal u vezi sa krivičnim djelom
iz člana 195 istog zakona, neovlašteni promet opojnim drogama. Navedeni osumnjičeni vlasnik je poduzeća sa područja Gornjeg Vakufa Uskoplja, u čijim prostorijama je jučer izvršena zapljena oko 400 kg opojne droge marihuana skank. Vlasnik benzinske pumpe tokom dana bit će predat tužilaštvu Bosne i Hercegovine na ispitivanje, nakon čega će tužilac uputiti sudu Bosne i Hercegovine predlog za određivanje pritvora. Zasjedala je operativna grupa za kontrolu i nadzor nad migrantskom krizom na području Unsko-sanskog kantona. Što je zaključeno, reći će nam kolege iz Bihaća. Enesa. Samo u prvih 20 dana ove godine u Unsko-sanski kanton je došlo 1800 migranata, a smještani kapaciteti su popunjeni. Operativna grupa za rješavanje migrantske krize traži hitan sastanak sa državnim institucijama. Nakon što je Dilji kamp Vučak zatvoren, dogovoreno je da se migranti jednom sedmično voze u centar Blažujka da on bude u potpunosti osposobljen za prijem migranata. Na svaki zahtjev ovdašnjih vlasti odgovor je bio da Blažuj još nije osposobljen. U međuvremenu, hiljade migranata živi u objektima bez grijanja, vode i hrane. Imamo na području i grada Bihaća par objekata napuštenih, imamo na teritoriji Kladuše, imamo na teritoriji općine Bužima, Cazina i Takova, imamo dosta tih objekata, mi nije nikak problem sad da pokrenemo aktivnost u smislu njihovog izmještanja iz tih objekata, ali nemamo kud sa njima i moramo sad trenutno trpiti tu situaciju dok ne riješimo ovo pitanje Blažuja. U zgradi bivše bihaćke fabrike Krajina metala boravi 50 migranata. Mnogi od njih došli su iz Sarajeva nazad u Bihać. Sarajevo je daleko od granice. Mi želimo u Italiju. Nema vode, a i hladno je. I mi možemo ići. Ugrožena i zdravstvena i sigurnosna situacija. Sinoć je došao neko, stavio mi nož pod vrat, tražio moj mobitel. Odbio sam. Htio me udariti, ali ja sam borac, udario sam ga i spasio se. Bio je to također migrant. Operativna grupa za rješavanje migrantske krize od novog vijeća ministara BiH očekuje mnogo. Na prvo mjesto je stavljena sigurnost i komoditet građana Bosne i Hercegovine i nadam se da će s takvim potezima upravo se ispoštovati odluke skupštine Unsko-sanskog kantona, odnosno izmještanje centara Bire i Mirala van naseljenog područja, formiranje jednog centra, tranzitnog centra van naseljenog područja na Unsko-sanskom kantonu ili van Unsko-sanskog kantona. Relativno dobro vrijeme ide na ruku migrantima koji dolaze u Unsko-sanski kanton želeći u Evropsku uniju. Na području USK migranti nemaju elementarne uvjete za život dostojan čovjeka. I toliko za danas iz Bihaća. Doviđenja. Enesa, hvala. U rješavanje problema migrantske krize koja je i dalje u Tuzli, osim volontera, građana i nekoliko humanitarnih organizacija, nije uključen više niko. Prostor ispred autobuske i željezničke stanice gdje su formirali šatorsko naselje i dalje im je sve što imaju. Od prije nekoliko dana bolesni i povrijeđeni migranti i izbjeglice smještaju se u sigurnu kuću, čiji su kapaciteti, nažalost, ograničeni. Ovo je svakodnevna slika ispred autobuske i željezničke stanice u Tuzli. Najviše migranata i dalje je prisutno u vrijeme podjele obroka. Povrijeđeni i bolesni, odnedavno potrebnu njegu, psihosocijalnu i svaku drugu pomoć imaju u sigurnoj kući, koja je otvorena zahvaljujući volonterima i humanitarnim organizacijama. U ovoj kući nam je jako lijepo, volonteri brinu o nama, toplo je, imamo hrane i previše. Od srca se zahvaljujem svim dobrim ljudima. Kako ističu tuzlanski volonteri, otvaranjem sigurne kuće napravljen je veliki korak u njihovoj humanoj misiji i pomoći ovim ljudima. Kroz tretmane oporavka je do sada prošlo nekoliko porodica. U ovom sada dijelu opstajemo način da imamo osposobljen dio ove kuće koja je u najmu. Potrebni su još neka dodatna financijska sredstva kako bi osposobili gornji sprat i mogli malo povećati kapacitete. U sigurnoj kući je trenutno 10 migranata i izbjeglica iz Maroka koji imaju svu potrebnu pomoć. Obroke i hranu obezbjeđuju Merhamet i Emaus. Kapacitet nam je popunjen. Prilikom smještaja prioritet svakako imaju porodice, povrijeđene osobe, povrijeđeni bolesni te maloljetnici. Ti ljudi nam dolaze u jako teškom psihosocijalnom stanju. Migranti se u sigurnoj kući mogu zadržati najduže 14 dana zbog ograničenosti kapaciteta, a period na koji je objekat zakupljen je 6 mjeseci. Svi ljudi koji žele pomoći funkcionisanje sigurne kuće, potrebne informacije mogu dobiti na web stranici Centra za pružanje usluga u zajednici PUŽ. Prognoza vremena pred kraj emisije.
Sutra umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Tokom dana povremeno slaba kiša u Hercegovini i zapadnim područjima Bosne. U ostatku zemlje padavine u večernjim časovima. Vjetar umjeren, poslije podne i u večernjim satima sa jakim udarima južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura od minus 1 do 4, na jugu do 8, a dnevna od 6 do 12, na jugu i sjeveru do 14 stepeni. U srijedu umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa slabom kišom u većini područja. Na planinama slab snijeg. U četvrtak u Bosni po kotlinama i uz riječne tokove magla i niska oblačnost. U ostatku zemlje uglavnom sunčano. Toliko od ekipe Federacije Danas. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja.